Za belgijskog ministra odbrane Thea Frankena nema sumnje. Lockheed Martinov F-35 lovac je najviše kalibra, čak najbolji. Šta više, pošto ga je 13 evropskih zemalja izabralo u svoje ratno vazduhoplovstvo, smatra ga evropskim lovcem bombarderom. Belgijski ministar ide korak dalje, izjavljuje da je F-35 evropski avion budućnosti, značajno bolji od ostalih Rafala, Eurofightera ili Gripena. Franken kaže, mi smo 100% posvećeni sistemu F-35, što znači da smo na nivou NATO-a veoma pouzdan partner ponovo i to nam daje veliku interoperabilnost sa drugim vazduhoplovnim snagama. Ministar je dao ove izjave u trenutku kada je belgijsko ratno vazduhoplovstvo primilo prva 4 F-35A od 34 naručena 2018. da zamene F-16 standarda MLU u vazduhoplovnoj bazi Floren. 13. oktobar 2025. datum je koji će ući u istoriju, saopštilo je belgijsko ministarstvo odbrane. Ipak, svečani početak pratile su nevolje. Od 4 aviona koliko je trebalo da stigne u bazu Floren 13. oktobra, jedan je zadržan na Azorskim ostrvima zbog kvara na motoru. Incident je ponovo otvorio pitanje pouzdanosti F-35, aviona koji je već više puta bio u žiži javnosti zbog tehničkih problema. Prema belgijskom ministarstvu odbrane, ovaj 4. F-35A nije mogao da poleti zbog tehničke nesigurnosti u vezi sa njegovim letnim sposobnostima, što ga je sprečilo da završi posljednju deonicu leta do Belgije. Avion sa oznakom FL-011 ostao je tako u vazduhoplovnoj bazi Lažis, dok su ostala 3 aviona nastavila ka vazduhoplovnoj bazi Floren. Potpukovnik Tanguy Cortex-Fivet, komandant prve eskadrile i šef transportne misije za 4 F-35A, objasnio da je pilot dotičnog aviona otkrio problem. Odlučeno je da se ovim avionom ne leti jer neki sistemi nisu radili. Mogu vas uveriti da sam tokom moje dosadašnje obuke na F-35 samo jednom morao da budem prizemljen. Dakle, nažalost, danas je samo bila loša sreća. Avioni koji su sleteli u Floren nisu prvi iz belgijske porudžbine. 8 F-35 sa oznakama belgijskog vazduhoplovstva već je stacionirano u vazduhoplovnoj bazi Luk u Arizoni od decembra 2024. Ovde se sprovodi obuka pilota i tehničkog osoblja za međunarodne kupce F-35, gde piloti belgijskog vazduhoplovstva prolaze početnu obuku pre raspoređivanja u Evropu. Uključujući i domaće isporučene avione, Belgija je dobila 11 od planiranih 34 aviona F-35A. U julu je belgijska vlada objavila nameru da nabavi dodatnih 11 letelica, čime bi ukupan broj porastao na 45. Isporuka F-35 ima širi geopolitički značaj, jer će nakon njihovog uvođenja u službu Belgija moći da prebaci svoje stare F-16 Ukrajini. Ministar odbrane Theo Franken potvrdio je da će se time otvoriti put za jačanje ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva uz mogućnost da isporuke počnu i pre planiranog roka. Ipak, kvarovi na novim F-35 predstavljaju neprijatnost ne samo za Belgiju, već i za američkog proizvođača Lockheed Martin, koji se godinama suočava sa kritikama zbog visoke cene i ograničene pouzdanosti aviona budućnosti. Naročito je neprihvatljivo da se nov aparat, predat korisniku, suočava sa kvarovima na prvom letu. Ukrajina, koja već koristi zapadne F-16 u ograničenom obimu, sve više ih angažuje u defanzivnim misijama za presretanje ruskih dronova i krstarećih raketa. Nakon što je nekoliko letelica oboreno i uništeno pod različitim okolnostima, Kijev je primoran da ih koristi opreznije.